posebno mi je čast i zadovoljstvo što je danas u poseti Pirotskom upravnom okrugu ministar bez portfelja zadužen za regionalni razvoj i rad javnih preduzeća u Vladi Republike Srbije, gospodin Milan Krkobabić, sa svojim saradnicima. Sa nama je načelnik dr. Siniša Perić, član odbora za selo Srpske akademije nauka i umetnosti, predsednik Zadružnog saveza Srbije Nikola Mihajlović. Na sednici Vlade Republike Srbije koja je održana 11. maja 2017. godine u programu podrške sprovedene su mere ravnomernog regionalnog razvoja Republike Srbije koje se odnose na učešće države u ekonomsko-finansijskim podsticajima za osnivanje novih zadruga i investicione projekte za postojeće zadruge u 2017. godini. Zato i današnja tema sastanka uloga lokalne samouprave u sprovođenju ovog programa. Pre nego što dam reč gostima, ja bih molila sve u sali, učesnike, da daju svoj doprinos u komentarima, u predlozima, sugestijama, kako bi realizacija ovog programa bila što kvalitetnija i adekvatnija u ovoj godini.